Dnevnik Dijane Budisavljević hrvatski je film iz 2019. godine, koji je režirala Dana Budisavljević, a koji je premijerno prikazan 18. jula na Pumskom festivalu, gdje je osvojio Zlatnu arenu za najbolji film, nagradu publike, nagradu za montažu, muziku i najbolju režiju i nagradu filmskih kritičara Europe i Mediterana Fedeora. Film govori o istinitoj priči državljanke austrijskog porekla, udatoj za lekara pravoslavne veroispovesti u Zagrebu. Uverena da njen život nije vredniji od života nedužno progonjenih, Dijana Budisavljević sa nekoliko prijatelja pokreće rizičnu akciju spašavanja više od 10.000, uglavnom srpske dece, iz logora smrti nezavisne države Hrvatske. Dok je njeno austrijsko poreklo u jednom trenutku išlo u prilog, u okolnostima istorijskih previranja, ono ipak postaje teret zbog kojeg je jedna od najvećih humanitarnih priča Drugog svjetskog rata ostala neispričana. Projekciju filma možete pogledati u petak 29. novembra od 20 časova u Domu kulture opštine Novi Bečej, a cena karte iznosi 250 dinara.